svijetu gdje znanost nastoji objasniti svaki fenomen, postoje događaji koji i dalje zbunjuju i najumniju znanstvenu zajednicu. Euharistijska čuda predstavljaju takve fenomene, gdje se posvećena hostija fizički transformira na načine koji izazivaju čuđenje i divljenje. Kada se bijela pričesna hostija pretvori u ljudsko tkivo ili počne krvariti bez ljudske intervencije, nalazimo se na granici između vjere i znanosti. Povijesno gledajući, crkva je uvijek bila oprezna prema tvrdnjama o čudima, pristupajući im s zdravim skepticizmom i temeljitim istragama. Mnoga navodna čuda su kroz povijest odbačena kao prijevare ili prirodni fenomeni, no određeni slučajevi ostaju nerazjašnjeni nakon rigoroznih znanstvenih analiza. Ova čuda nisu samo povijesni kurioziteti, nova se pojavljuju i u modernim vremenima, često pred svjedocima i podvrgnuta su suvremenim forenzičkim analizama. Ono što čini euharistijska čuda posebno intrigantnima jest njihova povezanost s centralnim misterijom kršćanske vjere. Dok mnogi vjernici prihvaćaju transubstancijaciju kao čin vjere, ova čuda predstavljaju trenutke kada nevidljivo postaje vidljivo, kada vjerovanje dobiva fizičku manifestaciju koju možemo opipati i analizirati pod mikroskopom. Takvi događaji postavljaju duboka pitanja o prirodi stvarnosti koju percipiramo. Za mnoge skeptike, euharistijska čuda predstavljaju izazov racionalnom pogledu na svijet, tjerajući ih da preispitaju temeljne pretpostavke o materijalnoj stvarnosti. Kako je moguće da se komad kruha transformira u ljudsko srčano tkivo bez ljudske intervencije? Zašto takve transformacije pokazuju konzistentne obrazce kroz stoljeća, čak i prije nego što smo imali znanstvene metode za njihovu potvrdu? Ova pitanja nadilaze jednostavna objašnjenja. Nedavno otkrivene evidencije o euharistijskim čudima bacaju novo svjetlo na ove fenomene, povezujući drevna svjedočanstva s najmodernijim znanstvenim otkrićima. Napredne tehnologije poput elektronske mikroskopije, DNK analize i spektroskopije omogućuju nam da istražimo ove fenomene detaljnije nego ikad prije. Rezultati su zapanjujući čak i za znanstvenike koji su započeli istraživanja s izrazitim skepticizmom. Kroz ovu prezentaciju vodit ćemo vas kroz najfascinantnije slučajeve euharistijskih čuda, njihove znanstvene analize i duboka pitanja koja postavljaju o našem razumijevanju materije, vjere i stvarnosti. Pripremite se na putovanje koje bi moglo promijeniti vaš pogled na odnos između znanosti i duhovnosti, između vidljivog i nevidljivog, između onoga što znamo i onoga što tek otkrivamo. Ako ste ikada osobno doživjeli ili svjedočili nešto što znanost ne može objasniti, podijelite svoje iskustvo u komentarima ispod. Vaša priča mogla bi promijeniti nečiji život. U malom talijanskom gradu Lancianu davne 750. godine dogodilo se nešto što i danas zbunjuje znanstvenike diljem svijeta. Redovnik koji je služio misu, sumnjajući u stvarnu prisutnost Krista u Euharistiji, doživio je da se hostija pred njegovim očima transformirala u komad živog tkiva, a vino u stvarnu krv. Ovaj događaj, zabilježen u povijesnim dokumentima, predstavlja jedno od najstarijih i najtemeljitije istraženih euharistijskih čuda koje je sačuvano do današnjih dana. Ono što čini slučaj iz Lanciana posebno fascinantnim jest činjenica da su relikvije sačuvane punih 1200 godina bez ikakvih kemijskih konzervansa ili posebnih tretmana. Prema zakonima biologije, organski materijal poput tkiva i krvi trebao bi se razgraditi u roku od nekoliko dana ili tjedana. Međutim, ovi uzorci ostaju sačuvani, prkoseći svim prirodnim zakonima razgradnje i dekompozicije, što predstavlja prvu razinu misterija, koji je privukao pažnju znanstvene zajednice. Godine 1970-ih profesor Odoardo Linoli, eminentni talijanski anatom i patolog, proveo je opsežno znanstveno istraživanje ovih relikvija, koristeći najmoderniju tehnologiju toga vremena. Njegovi nalazi potvrdili su da je tkivo doista miokard, srčano-mišićno tkivo, specifično iz lijevog ventrikula, dijela srca koji pumpa krv kroz cijelo tijelo. Krv je identificirana kao prava ljudska krv tipa AB, poznata kao univerzalni primatelj, što je dodatno intrigantno u simboličkom smislu religijskog značenja. Svjetska zdravstvena organizacija i UN-ov medicinski centar u Ženevi kasnije su potvrdili Linolijeve nalaze kroz neovisne analize,
dodajući znanstveni kredibilitet ovom fenomenu. Njihova istraživanja otkrila su dodatne fascinantne detalje. Tkivo i krv iz lancijana pokazuju iste karakteristike kao i svježi uzorci. Mikroskopske analize pokazale su prisutnost bijelih krvnih stanica i minerala poput magnezija, fosfora i kalija u količinama koje odgovaraju živom ljudskom tijelu, a ne degradiranom uzorku starom više od milenija. Jedan od najfascinantnijih aspekata ovog slučaja jest činjenica da je krv podijeljena u 5 nejednakih koaguliranih masa. Znanstvenici su otkrili da težina svake pojedinačne mase odgovara težini svih 5 zajedno, bez obzira na njihovu veličinu. Fenomen koji krši osnovne zakone fizike i matematike. Ove anomalije postavljaju duboka pitanja o prirodi čuda i granicama znanstvenog objašnjenja, stvarajući most između empirijskog istraživanja i duhovnog iskustva. Važno je napomenuti da je čudo iz lancijana predmet kontinuiranog znanstvenog interesa. S napretkom tehnologije, novi testovi potvrđuju ranije nalaze, dodajući slojeve dokaza i kompleksnosti ovom povijesnom događaju. Činjenica da misterij iz lancijana nastavlja zbunjivati i fascinirati znanstvenu zajednicu i nakon 1200 godina svjedoči o dubokoj enigmi koju predstavlja za naše razumijevanje materijalnog svijeta i mogućnosti koje leže izvan naših trenutnih znanstvenih paradigmi. Što mislite, koji je najuvjerljiviji euharistijski čud od svih spomenutih? Napišite u komentarima i objasnite zašto vas je baš taj slučaj najviše dotaknuo, a mi ćemo možda napraviti poseban video o njemu. Napredna tehnologija 21. stoljeća donijela je revoluciju u načinu na koji istražujemo povijesne i vjerske artefakte, omogućujući nam da analiziramo euharistijska čuda s preciznošću koja je bila nezamisliva prije samo nekoliko desetljeća. Elektronski mikroskopi s rezolucijom na razini nanometra sada mogu vizualizirati najsitnije stanične strukture, otkrivajući detalje koji su prije bili skriveni od ljudskog oka. Ove napredne metode omogućuju znanstvenicima da prouče uzorke na molekularnoj razini, potvrđujući da se doista radi o ljudskom tkivu s jedinstvenim karakteristikama. DNK analize predstavljaju možda najfascinantniji aspekt modernih istraživanja euharistijskih čuda. Kada su znanstvenici ekstrahirali genetski materijal iz različitih uzoraka koji potječu iz različitih stoljeća i geografskih lokacija, otkrili su zapanjujuću podudarnost. Genetski profili pokazuju konzistentne obrasce koji upućuju na mogućnost zajedničkog porijekla, što postavlja intrigantna pitanja o njihovoj autentičnosti i povezanosti. Činjenica da su ovi uzorci prikupljeni stoljećima prije razvoja genetske znanosti dodatno komplicira mogućnost organizirane prijevare ili manipulacije. Spektroskopske analize pružile su dodatni sloj dokaza o izvanrednoj prirodi ovih fenomena. Infracrvena i Ramanova spektroskopija, koje identificiraju molekularne strukture na temelju njihove interakcije sa svjetlom, pokazale su da uzorci sadrže proteine i enzime karakteristične za živo tkivo, unatoč njihovoj starosti. Ovi nalazi direktno proturječe očekivanim procesima degradacije, koji bi trebali nastupiti u organskim materijalima nakon čak i kratkog vremena, a kamoli nakon stoljeća izloženosti atmosferskim uvjetima. Trodimenzionalno modeliranje i rekonstrukcija sada omogućuju znanstvenicima da vizualiziraju unutarnju strukturu ovih relikvija bez invazivnih procedura koje bi mogle oštetiti dragocjene uzorke. Ova neinvazivna tehnologija otkrila je fascinantne detalje, poput prisutnosti fibrinogena i drugih proteina zgrušavanja u uzorcima krvi, rasporeda mišićnih vlakana u srčanom tkivu, te čak i dokaza traumatskih ozljeda na staničnoj razini. Takvi nalazi navode na zaključak da uzorci nisu samo ljudskog porijekla, već pokazuju znakove ekstremnog fiziološkog stresa. Interdisciplinarni timovi stručnjaka, uključujući patologe, biokemičare, genetičare i stručnjake za forenziku, primjenjuju multimetodološki pristup u istraživanju ovih fenomena. Kroz stroge protokole i dvostruko slijepe studije, ovi znanstvenici nastoje eliminirati mogućnost pristranosti ili manipulacije rezultatima. Značajno je da mnogi znanstvenici koji sudjeluju u ovim istraživanjima započinju svoj rad kao skeptici, vjerujući da će pronaći prirodna objašnjenja za ove fenomene, samo da bi se suočili s dokazima koji nadilaze trenutna znanstvena objašnjenja.
Usporedne analize različitih euharistijskih čuda otkrivaju obrazac koji je teško objasniti slučajnošću. Uzorci iz Lanciana, 8. stoljeće, Tixla u Meksiku 2006. Buenos Airesa 1996. i drugih lokacija pokazuju izvanredne sličnosti na staničnoj i molekularnoj razini unatoč njihovoj vremenskoj i geografskoj razdvojenosti. Ova konzistentnost predstavlja možda najintrigantniji aspekt modernih istraživanja, postavljajući duboka pitanja o prirodi ovih fenomena i izazivajući znanstvenike da preispitaju temeljne pretpostavke o materijalnom svijetu i mogućnostima koje leže izvan našeg trenutnog razumijevanja. U srcu Buenos Airesa 1996. godine dogodio se slučaj koji predstavlja jedan od najdetaljnije dokumentiranih modernih euharistijskih čuda. U župi Santa Maria, svećenik je primijetio da napuštena hostija na svječnjaku pokazuje znakove promjene. Postala je crvenkasta s neobičnim obilježjima koja su podsjećala na krv. Ovaj događaj koji se odvio u modernom vremenu s pristupom suvremenoj forenzičkoj znanosti postao je prekretnica u istraživanju euharistijskih fenomena zbog rigorozne znanstvene metodologije koja je primijenjena u njegovoj analizi. Ono što čini slučaj iz Buenos Airesa posebno značajnim jest identitet znanstvenika koji je proveo analizu. Dr. Ricardo Castañón Gómez, neuropsihofarmakolog i nekadašnji ateist koji je proveo godine pokušavajući znanstveno pobiti religijske fenomene, vodio je istraživanje. Dr. Castañón je uzeo uzorke materijala i poslao ih na analizu u nekoliko nezavisnih laboratorija u različitim zemljama, pri čemu znanstvenici nisu bili informirani o podrijetlu uzoraka kako bi se osigurala potpuna objektivnost istraživanja bez religijskih predrasuda. Rezultati laboratorijskih analiza bili su zapanjujući i konzistentni među svim nezavisnim testovima. Uzorci su identificirani kao fragment lijevog ventrikula ljudskog srca s prisutnim bijelim krvnim stanicama, što ukazuje na živo tkivo. Još fascinantnije, uzorci su pokazivali znakove upalnih procesa i traumatskog oštećenja, kao da je osoba čije je tkivo analizirano doživjela ekstremno fizičko mučenje. DNK analiza potvrdila je ljudsko podrijetlo s genetskim markerima koji odgovaraju muškoj osobi, unatoč činjenici da hostija sadrži samo biljne komponente prije transformacije. Dr. Frederick Zugibe, poznati njujorški medicinski istražitelj i stručnjak za kardiovaskularne patologije, izvršio je neovisnu analizu uzoraka ne znajući njihovo podrijetlo. Njegov zaključak bio je nedvosmislen. Analizirani uzorak bio je stvarno srčano tkivo, koje je pripadalo osobi koja je doživjela ekstremnu traumu. Kada je kasnije informiran o stvarnom izvoru uzorka, dr. Zugibe je izjavio da je znanstveno nemoguće objasniti kako je komad kruha mogao spontano transformirati u ljudsko srčano tkivo, te da takva transformacija nadilazi mogućnosti suvremene znanosti. Slučaj iz Buenos Airesa dodatno je intrigantan zbog činjenice da je hostija pokazivala znakove očuvanja koji su protivni prirodnim zakonima degradacije organskog materijala. Tijekom višegodišnjeg perioda promatranja, uzorci nisu pokazivali znakove raspadanja, koje bi očekivali kod organskog tkiva izloženog atmosferskim uvjetima. Ovo neprirodno stanje očuvanosti predstavlja dodatni sloj misterija, koji je teško objasniti konvencionalnim znanstvenim metodama, sugerirajući fenomen koji nadilazi poznate biološke procese. Najdublji aspekt ovog slučaja nije samo znanstvena potvrda transformacije, već i transformacija samog glavnog istraživača. Dr. Castañón Koji je započeo svoje istraživanje kao uvjereni skeptik s namjerom da demistificira religijske fenomene, doživio je duboku promjenu svjetonazora suočen s dokazima koje nije mogao objasniti svojim dotadašnjim materialističkim pogledom na svijet. Njegov put od skepticizma do prihvaćanja mogućnosti nadnaravnog predstavlja moćno svjedočanstvo o transformativnoj prirodi ovih fenomena i njihovom potencijalu da premoste jaz između znanstvenog i duhovnog razumijevanja stvarnosti. Jedno od najfascinantnijih otkrića u istraživanju euharistijskih čuda jest postojanje dosljednih obrazaca koji se pojavljuju kroz različite slučajeve, bez obzira na stoljeće ili geografsku lokaciju u kojoj su se dogodili. Kada znanstvenici uspoređuju uzorke iz Lanciana, 8. stoljeće,
Siene 1930. Buenos Airesa 1996. i Sokuke u Poljskoj 2008. Otkrivaju zapanjujuće sličnosti na histološkoj razini. Ova podudarnost stanične strukture nadilazi statističku vjerojatnost slučajnosti i postavlja duboka pitanja o zajedničkom porijeklu ovih fenomena razdvojenih vremenom i prostorom. Krvna grupa AB pozitivna pojavljuje se s izvanrednom konzistentnošću u analiziranim uzorcima krvi euharistijskih čuda. Ovaj krvni tip, poznat kao univerzalni primatelj u transfuzijskoj medicini, pojavljuje se u manje od 5% svjetske populacije, no dominantan je u gotovo svim analiziranim čudima. Vjerojatnost da bi različite prijevare ili manipulacije kroz povijest konzistentno proizvodile uzorke s istom krvnom grupom matematički je zanemariva, posebno kada uzmemo u obzir da krvne grupe nisu bile poznate znanosti sve do početka 20. stoljeća. Specifičnost tkiva predstavlja drugi neobjašnjivi obrazac. Gotovo svi analizirani uzorci identificirani su kao miokard, srčano-mišićno tkivo, specifično iz lijevog ventrikula. Ova anatomska specifičnost pojavljuje se s takvom dosljednošću da nadilazi mogućnost slučajne podudarnosti. Zašto bi različita euharistijska čuda u različitim vremenima i kulturama konzistentno proizvodila transformacije u identični tip tkiva? Ovaj obrazac sugerira zajednički mehanizam koji nadilazi jednostavna objašnjenja temeljena na lokalnim vjerovanjima ili manipulacijama. Forenzičke analize otkrivaju dodatni uznemirujući obrazac, znakove ekstremne traume i stresa na staničnoj razini. Uzorci konzistentno pokazuju karakteristike tkiva osobe koja je doživjela snažnu fizičku traumu s vidljivim dokazima upale, napora i kardiološkog stresa. Za vjernike, ova podudarnost s opisima Kristove patnje ima duboko teološko značenje, ali čak i iz strogo znanstvene perspektive. Dosljednost ovih obrazaca traumatizacije postavlja intrigantna pitanja o njihovom porijeklu i značenju. Molekularna analiza različitih uzoraka otkriva prisustvo proteina i enzima karakterističnih za živo tkivo u trenutku ekstrakcije. Prisutnost ovih biomarkera konzistentna je kroz različite slučajeve, unatoč činjenici da bi ovi proteini trebali degradirati vrlo brzo nakon smrti stanice. Ova svježina uzoraka na molekularnoj razini predstavlja znanstveni paradoks kada uzmemo u obzir starost nekih relikvija i nedostatak metoda konzerviranja koji bi mogli objasniti takvo stanje očuvanosti kroz stoljeća. Najfascinantniji aspekt ovih obrazaca jest njihovo postojanje u vremenima prije razvoja znanosti koja bi ih mogla detektirati. Kako objasniti da srednjovjekovni ili renesansni krivotvoritelji stvaraju uzorke s preciznim histološkim i molekularnim karakteristikama koje će biti otkrivene tek stoljećima kasnije? Ova vremenska disonanca između manifestacije fenomena i razvoja znanosti potrebne za njihovu analizu predstavlja možda najizazovniji aspekt za skeptike koji traže racionalna objašnjenja. Obrasci koji se protežu kroz stoljeća sugeriraju fenomen koji nadilazi tehnološke mogućnosti bilo kojeg povijesnog razdoblja. Forenzička medicina, disciplina posvećena znanstvenom istraživanju fizičkih dokaza za pravne i istražne svrhe, postala je neočekivani saveznik u razumijevanju euharistijskih čuda. Vodeći sudski patolozi i forenzički stručnjaci koji su analizirali uzorke transformiranih hostija primjenjuju iste rigorozne protokole kao i kod pravnih slučajeva, osiguravajući maksimalnu objektivnost i znanstvenu valjanost. Njihovi nalazi često nadilaze uobičajena medicinska objašnjenja, postavljajući intrigantna pitanja koja premošćuju granice između znanosti i transcendencije. Histopatološke analize uzoraka konzistentno otkrivaju prisutnost fragmentiranog, poprečno prugastog mišićnog tkiva, karakterističnog za srčani mišić. Ovakvo tkivo ima jedinstvene karakteristike koje ga razlikuju od drugih mišićnih tipova u ljudskom tijelu, s vidljivim interkalirajućim diskovima i specifičnom organizacijom miofibrila. Forenzički patolozi ističu da je gotovo nemoguće krivotvoriti takve uzorke s mikroskopskom preciznošću, posebno u povijesnim slučajevima, kada mikroskopska znanost još nije bila razvijena do razine koja bi omogućila razumijevanje ovih struktura. Sudska medicina posebno je fascinirana znakovima antemortem stresa
vidljivim na staničnoj razini u analiziranim uzorcima. Prisutnost kontrakturnih traka, fragmentacija miofibrila i znakovi hipereozinofilije ukazuju na stanje koje se u modernoj forenzici povezuje s akutnim infarktom miokarda ili ekstremnim fiziološkim stresom prije smrti. Ovi biomarkeri stresa konzistentni su s traumatskim stanjem koje bi odgovaralo osobi koja je doživjela intenzivnu fizičku traumu i kardiovaskularni kolaps, podudarajući se s opisima Kristove patnje u evanđeljima. Elektroforeza proteina i imunološke analize otkrivaju dodatni sloj misterija. Uzorci konzistentno pokazuju prisutnost proteina karakterističnih za srčani mišić, uključujući troponin, mioglobin i različite izoforme kreatin kinaze specifične za srčano tkivo. Ovi proteini predstavljaju biokemijski potpis koji je gotovo nemoguće umjetno reproducirati, posebno s konzistentnošću koja se opaža kroz različite slučajeve. Forenzički biokemičari potvrđuju da bi takav stupanj biokemijske autentičnosti bio izvan mogućnosti čak i najsofisticiranijih laboratorija. Dodatni intrigantan aspekt za sudsku medicinu jest stanje očuvanosti uzoraka. Prema standardnim forenzičkim principima, organsko tkivo podliježe predvidljivim fazama raspadanja koje započinju gotovo trenutno nakon smrti stanice. Međutim, uzorci euharistijskih čuda pokazuju izvanrednu otpornost na razgradnju, zadržavajući stanične strukture i biokemijske markere kroz razdoblja koja daleko nadmašuju očekivani vijek trajanja takvih uzoraka. Ovaj fenomen incorruptibility, neraspadljivosti, predstavlja znanstveni paradoks za forenzičku znanost. Forenzički antropolozi koji proučavaju ove fenomene posebno su fascinirani genetskom i biokemijskom konzistentnošću koja se proteže kroz različite slučajeve. Genetske analize otkrivaju zajedničke markere koji sugeriraju ili zajedničko porijeklo različitih uzoraka ili nevjerojatnu slučajnost. U forenzičkom kontekstu, takva genetska podudarnost između uzoraka pronađenih na različitim mjestima i različitim razdobljima gotovo uvijek ukazuje na povezanost koja nadilazi slučajnost, otvarajući duboka pitanja o prirodi i porijeklu ovih fenomena koja još čekaju odgovore moderne znanosti. Dok znanost dokumentira fizičke aspekte euharistijskih čuda, teologija istražuje njihovo dublje značenje i poruku koja nadilazi empirijske podatke. Za teologe, ovi fenomeni predstavljaju više od fascinantnih anomalija. Oni su materijalne manifestacije duhovne stvarnosti, koja je u srcu kršćanske vjere. Činjenica da se hostija konzistentno transformira specifično u srčano tkivo ima duboko simboličko značenje povezano s centralnom kršćanskom doktrinom o ljubavi koja se žrtvuje, predstavljenoj u srcu kao univerzalnom simbolu ljubavi kroz gotovo sve kulture i tradicije. Euharistijska čuda događaju se često u povijesnim trenucima sumnje ili krize vjere, što teolozi interpretiraju kao božansku pedagogiju koja odgovara na ljudsku potrebu za opipljivim dokazima. U slučaju Lancijana, redovnik koji je posumnjao u stvarnu prisutnost, doživio je transformaciju hostije pred svojim očima. U modernim slučajevima, čuda se često javljaju u vremenima kada materijalistički svjetonazor dominira društvenim diskursom i kada vjernici traže potvrdu svojih duhovnih uvjerenja u sve skeptičnijem svijetu. Ovaj obrazac sugerira svrhovitost koja nadilazi slučajnost. Teološka analiza ističe da ovi fenomeni nisu samo potvrda doktrine o transubstancijaciji, već poziv na dublju kontemplaciju misterija Euharistije. Kroz povijest kršćanstva, Euharistija je uvijek bila više od rituala. Ona predstavlja transformativno sjedinjenje s božanskim, koje nadilazi puko simboličko razumijevanje. Fizička transformacija hostije u srčano tkivo na razini materije odražava duhovnu transformaciju, koju Euharistija treba potaknuti u životu vjernika, stvarajući most između vidljivog i nevidljivog, između materijalnog i duhovnog aspekta stvarnosti. Kardiovaskularni elementi ovih čuda, srčano tkivo i krv, nose posebno teološko značenje povezano s konceptom otkupiteljske žrtve. Srce, kao organ koji održava život kroz neprestano pumpanje krvi, postaje savršena metafora za samopožrtvovnu ljubav koja je u središtu kršćanske teologije. Činjenica da forenzičke analize konzistentno otkrivaju znakove traumatiziranog srčanog tkiva
Produbljuje ovu simboliku, povezujući euharistijske fenomene direktno s narativom o Kristovoj muci i žrtvi, sugerirajući kontinuitet između povijesnog događaja i njegovog sakramentalnog uprisutnjenja kroz Euharistiju. Za mnoge teologe, znanstvena neobjasnivost ovih fenomena nije prepreka vjeri, već njezin prirodni komplement. Vjera i znanost ne moraju biti u sukobu. One istražuju različite aspekte iste stvarnosti, koristeći različite metodologije koje se mogu međusobno obogatiti. Euharistijska čuda postaju mjesto susreta između empirijskog i transcendentalnog, između onoga što možemo izmjeriti i onoga što možemo samo iskusiti. Kroz ovu perspektivu, znanstvena istraživanja ne umanjuju misterij, već ga produbljuju, otkrivajući slojeve složenosti koji pozivaju na poniznost pred tajnama koje nadilaze naše trenutno razumijevanje. U konačnici, teološko značenje euharistijskih čuda nadilazi puku potvrdu vjerskih doktrina. Ono poziva na radikalnu transformaciju perspektive o prirodi stvarnosti. Ovi fenomeni sugeriraju da materijalni svijet nije zatvoren sustav kojim upravljaju isključivo fizički zakoni, već je prožet mogućnošću transcendencije i otvoren prema dimenzijama stvarnosti koje nadilaze empirijsko. Za vjernike, ova otkrića ne predstavljaju samo potvrdu njihovih uvjerenja, već poziv na dublji odnos s misterijom koja istovremeno podržava i nadilazi materijalni svijet, pozivajući nas da prepoznamo sve to u svakodnevnom i transcendentno u običnom. U svijetu prepunom informacija i dezinformacija, euharistijska čuda predstavljaju jedinstveni izazov za naše razumijevanje stvarnosti. Ova fascinantna manifestacija nadilazi jednostavne kategorizacije, pozivajući nas da napustimo udobnost predrasuda i započnemo vlastito istraživanje. Dokazi koje smo predstavili nisu tek religiozni folklor ili neprovjerene tvrdnje. Oni su rezultati rigoroznih znanstvenih analiza, provedenih od strane uglednih stručnjaka, često skeptika, koji su se suočili s fenomenima koji nadilaze njihova očekivanja i konvencionalne paradigme koje su oblikovale njihovo razumijevanje svijeta. Ono što čini ova otkrića tako izvanrednima nije samo njihova znanstvena neobičnost, već i konzistentnost koja se proteže kroz stoljeća i kontinente. Od drevnog Lancijana do moderne Argentine, od srednjovjekovne Španjolske do suvremene Poljske, obrazac ostaje isti. Hostija se transformira u srčano tkivo sa znakovima traume, a vino u krvnu grupu AB. Takva podudarnost nadilazi mogućnost slučajnosti ili koordinirane prijevare, sugerirajući fenomen koji nadilazi kulturne, vremenske i geografske granice, pozivajući nas da preispitamo granice između materijalnog i duhovnog, između vidljivog i nevidljivog. Pristupanje ovim fenomenima zahtijeva intelektualnu poniznost i spremnost da prihvatimo mogućnost postojanja stvarnosti koja nadilazi naše trenutno razumijevanje. Istinsko znanje ne proizlazi iz dogmatskog odbacivanja ili naivnog prihvaćanja, već iz iskrenog istraživanja koje je otvoreno za sve mogućnosti i spremno slijediti dokaze bez obzira kamo vode. Euharistijska čuda pozivaju nas na takav pristup da budemo istovrem tentar novamente Claude atingiu o limite máximo de caracteres para uma mensagem e pausou sua resposta. Você pode escrever, continuar, para prosseguir com o chat. A se continuar editar nastavit ću s posljednjim paragrafima za temu 8 te dovršiti tekst. Euharistijska čuda pozivaju nas na takav pristup, da budemo istovremeno otvoreni čudesnom i kritički rigorozni, da kombiniramo znanstvenu preciznost s duhovnom otvorenošću. Ovakav uravnotežen pristup ne umanjuje ni znanost ni vjeru, već ih obogaćuje kroz dijalog koji prepoznaje kompleksnost stvarnosti, koja nas okružuje i ujedinjuje različite dimenzije ljudskog iskustva u potrazi za istinom koja nadilazi pojedinačne perspektive. Pozivamo vas da ne budete samo pasivni primatelji informacija, već aktivni istraživači istine. Posjetite svetišta koja čuvaju ove relikvije, Lanciano u Italiji, svetište u Buenos Airesu, Sokovku u Poljskoj, i doživite ih vlastitim očima. Proučite znanstvene izvještaje dostupne u medicinskim časopisima i publikacijama, razgovarajte sa stručnjacima koji su sudjelovali u analizama. Tehnologija nam danas omogućuje pristup informacijama koje su nekada bile dostupne samo izabranima. Iskoristite tu privilegiju
da formirate vlastite zaključke temeljene na činjenicama i osobnom iskustvu, a ne na unaprijed formiranim uvjerenjima ili površnim tumačenjima. Bez obzira na vaša osobna uvjerenja ili svjetonazor, ova fascinantna otkrića zaslužuju vašu pažnju. Ona nas podsjećaju da postoje fenomeni koji nadilaze naše trenutno razumijevanje i koji nas pozivaju da ostanemo otvoreni za čudo i misterij koji prožima stvarnost. U svijetu opterećenom cinizmom i površnošću, euharistijska čuda podsjećaju nas na dubinu i kompleksnost postojanja koje ne možemo svesti na jednostavne formule ili zatvorene sustave. Ona nas pozivaju da budemo znatiželjni, da postavljamo pitanja, da istražujemo s otvorenošću koja ne odbacuje mogućnost transcendentnog. Podijelite ova fascinantna otkrića s drugima, ne kao dogmatsku tvrdnju koju drugi moraju prihvatiti, već kao poziv na zajedničko istraživanje i dijalog koji ujedinjuje različite perspektive u potrazi za dubljim razumijevanjem. U vremenu polarizacije i podjela, ovi fenomeni mogu postati platforma za plodonosnu razmjenu između vjernika i skeptika, znanstvenika i teologa, tradicionalista i moderista. Kroz takav dijalog možemo doći do bogatijeg i cjelovitijeg razumijevanja stvarnosti, koja nadilazi umjetne granice koje često postavljamo između različitih aspekata ljudskog iskustva i znanja. Naposljetku pozivamo vas da razmislite o osobnom značenju ovih otkrića za vašu vlastitu duhovnu i intelektualnu putanju. Što nam ovi fenomeni govore o prirodi stvarnosti? Kako oni oblikuju naše razumijevanje odnosa između materijalnog i duhovnog, između znanosti i vjere, između razuma i misterija? Iako možda nikada nećemo imati konačne odgovore na sva pitanja koja postavljaju euharistijska čuda, sam proces istraživanja i promišljanja može obogatiti naš život i proširiti naše horizonte, podsjećajući nas da je stvarnost uvijek veća, dublja i fascinantnija nego što možemo zamisliti. Pridružite se rastućoj zajednici istraživača koji s otvorenošću i intelektualnim integritetom istražuju ove fascinantne fenomene koji nadilaze granice našeg trenutnog razumijevanja.